Sada ćemo analizirati kako možemo istu duž da podelimo odnosu 4 prema 1. Ukoliko nacrtamo pomoćnu polupravu koja će obrazovati ugao sa ovom duži AB i ukoliko na tom pomoćnom kraku imamo dve duži koje se odnose u odnosu 4 prema 1, onda će se i delovi ove duži AB odnositi kao 4 prema 1. Dakle, šta je potrebno da uradimo? 4 i 1 su 5. Potrebno je da počnemo konstrukciju kao da želimo duž AB da podelimo na 5 jednakih delova. Pa krenimo iz početka. Ovo je duž AB. Nacrtat ćemo pomoćnu polupravu. Na nju ćemo naneti 5 jednakih duži. Poslednju dobijenu tačku spojit ćemo sa tačkom B, a zatim odabrati četvrtu po redu, kroz nju povući paralelnu pravu, tačka koja se dobija u preseku te paralelne prave i duži AB je tražena tačka.